Pretnje samoubistvom, situacije u kojima neko drži taoce, u kojima se neko zabarikadirao, a i situacije s teroristima. Ovo su situacije sa kojima se više ili manje tokom cele godine već 10 godina suočavaju ovi ljudi. U regionu pregovarački timovi postoje od 5 do 10 godina, zavisno od zemlje, a broj intervencija na godišnjem nivou se kreće od nekoliko pa do par stotina. Mogu reći da su sve uspešno rešeni pregovorima. Uglavnom su to pokušaje sa ubojstva i zabarikadirane osoba. Kako i u svijetu, tako i kod nas najviše prijetnji samoubojstvom. To negdje otpada sigurno više od pola, 50%, 60% nas prijetnje samoubojstvom. Ostalo su, imamo nešto i talačkih, imamo zabarikadirane osobe i tako dalje. Nismo imali situacije gdje se okončalo, ne znam, nija ubistvom ili nekom tragičnom situacijom. Imali smo jednu međunarodnu akciju, da kažemo, gdje su bili upotrebljeni pregovarači Njemačke, Austrije, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, gdje je na kraju također okončano uspješno. Pokušavamo pregovarače obučiti za različite te situacije, znači svaki pregovarač nije dobar za svaku situaciju. Najčešće se radi o pokušajima samoubistva, ali imali smo i situacija gdje su bili taoci. Ovaj tim u Srbiji je formiran 30. novembra 2004. kao oblik nenasilnog rešavanja krizne situacije. Do sada su imali preko 200 angažovanja, gde je više od 120 ljudi odvraćeno od suicida i spašeno više od 50 taoca, bez povređenih policajaca. Tim ne postoji kao stalna jedinica, već je sačinjen od pripadnika policije stacioniranih širom zemlje, koji se angažuju po potrebi, 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Ocenjuju da ni jedna od preko 200 situacija nije bila ista, odnosno da ne postoji šablon. Od situacije da neko pokušava suicid, do situacije kada neko puca i na policiju i na pregovarače, a u većini situacija ugrožen je i život samih pregovarača. Kolinice, ja smo bili u situaciji gdje smo nekih 2 metra od lica koji ima pištolj. Znači, vi ste spremni na to. Vi to radite svesno i uspjeli smo to lice da odvratimo od pokušaja suicida. Svakog trenutka mogu da okrene pištolj i da nanese povrede meni. Pregovarački tim MUP-a Srbije imao je najviše intervencije od svih ovakvih jedinica u regionu sa kojima sarađuje od osnivanja. Kroz seminare, konferencije i zajedničke vežbe, poput ovih, pripremaju se za eventualne zajedničke intervencije.